vrijeme, Bosna i Hercegovina, Izrael. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hercegovina, Izrael.
Yeah.
Bosni i Hercegovini, igru napušta broj 16, Sofija Krešumović. U igri broj 10, Eldina Ahmić. Thank you.
Šira Elina, u igri broj 10, Karin Rahani. Hey!
65. minut susreta, Bosna i Hercegovina, Izrael 1-0. Gol je postigla igračica sa brojem 9, Milena Nikolić. Oh!
Израел, игра на пушта 14, Мариан Авад. У игре
broj 20, Rahel Schneider. Thank you.
po reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Igru napušta broj 7, Dajana Spasojević. U igri broj 18, Valentina Šakotić. Izrael 1-0.